Najljepša mama na svijetu, moja mama, bila je tema konkursa za najbolji likovni i literarni rad za učenike osnovnih škola sa područja Dervente, a koji je organizovala Narodna biblioteka Branko Radičević. Učenicima čiji su radovi ocijenjeni kao najbolji, sinoć su u prostorijama biblioteke dodijeljene nagrade i diplome. Takmičenje je organizovano u dvije kategorije, i to za učenike od 1. do 5. razreda i za one malo starije, od 6. do 9. Prvo mjesto u kategoriji literarni radovi za učenike od 1. do 5. razreda osvojila je Anđela Lukić, dok je ovo mjesto u kategoriji likovnih radova pripalo Anđelku Dubov. Najbolji literarni rad u kategoriji učenika od 6. do 9. razreda osvojila je Kristina Adžić, a vlasnik najljepšeg likovnog rada je Nevena Delić. Osvojila sam prvo mjesto u kategoriji literarnih radova. Zadovoljna sam, nije pomagao niko, već jednostavno djela moje majke. Šta si ti nacrtao? Mamu. Ko je tebi pomagao? Kuštajica malo. Jesi ti nešto mami možda kupio za ostalo? Ja sam. Šta to? Viklere. Nagradu za najbolji kreativni rad dobili su učenici prvog razreda osnovne škole 19. april Dervinta. To je ova stonoga koja se ovdje nalazi na zidu, tako da onako smo smatrali da to je izuzetno interesantan rad i pohvalili smo i nagradili smo simboličnim poklonom jednom društvenom igrom ove učenike, tako da svake godine mi imamo i nagrađujemo i jedan najkreativniji rad. Svakako treba istaći da već nekoliko godina unazad Narodna biblioteka Branko Radičević organizuje ovakvo takmičenje i da je ono postalo tradicija. Svake godine nailazimo na veliki odziv učenika koji su izrazili svoju kreativnost, tako da je svake godine naš konkurs jako posjećen i tako da mi smo zadovoljni sa ovom našom manifestacijom koja je prerasla u tradiciju. Svi prisutni u Narodnoj biblioteci sinoć su imali priliku čuti najljepše stihove i rečenice o majkama, ali i vidjeti najljepše likovne radove.